svih 118 biračkih mesta u Valjevu, kao i jedno posebno otvoreno za interno raseljena lica sa Kosova i Metohije, otvorena su jutros u 7 časova. Na osnovu obrađenih uzoraka sa 18 biračkih mesta, 10 gradskih i 8 seoskih, u 10 časova izlaznost je bila 11,2%, odnosno glasalo je 2962 birača. Pravo glasa u gradu Valjevu ima 81.435 stanovnika koji glasaju na 118 biračkih mesta. Vojnici koji su na odsluženju vojnog roka u Valjevu, njih 324, glasa na biračkom mestu broj 28 u osnovnoj školi Andra Savčić. Izbori u Valjevu za republički i lokalni parlament odvijaju se normalno u fer i demokratskoj atmosferi, saopštila je Gradska izborna komisija. Na jednom posebno otvorenom biračkom mestu u zgradi opštine glasaju interno raseljena lica sa Kosova i Metohije, kojih je u biračkom spisku upisano 132. Do 10 časova glasalo je 6,8%, a samo jedna prijava je bila za odlazak na teren. Na biračkom mestu broj 27 u osnovnoj školi Nada Purić do 10 časova glasalo je oko 10% birača. Nalazimo se na biračkom mestu 27 u osnovnoj školi Nada Purić. Koliko birača ima prijavljenih? Prijavljenih birača ima 1279, od toga je do 10 časova izašlo 180, što smatram da je negde oko 10%. Na vreme je otvoreno biračko mesto? Jutros, da, jutros u 7 sati je stigla stalni članovi komisije, na vreme smo otvorili u 7 časova bez ikakvih problema. Primetbi nemamo nikakvih, sve teče u najboljem redu. Što se tiče izlaska na teren, da li ima prijavljenih? Ima prijavljenih, to je, prijave traju do 11 časova, od 11 časova idu 3 člana uz odgovarajuću dokumentaciju i isto tajno glasanje i to se vraća kod nas ovdje. Sva biračka mesta biće otvorena do 20 časova.